Drugi pik epidemije koji je nastupio u julu prošle godine nije mogao biti zaustavljen restriktivnim merama vlade jer je došlo do izliva narodnog nezadovoljstva. Protesti koji su organizovani ispred Narodne skupštine doveli su do brutalnog obračuna između demonstranata i policije. Treći pik epidemije mnogo je veći od drugog, a vlada pokušava postepenim merama da smanji broj novoobolelih. Upitali smo Damljana Kneževića da li su mogući novi organizovani protesti građana. Iskreno da vam kažem da ponavljam, ovaj režim radi dosta toga što nije u interesu građana Republike Srbije kao i bivši prethodni režim. Mislim da od julskih protesta pa nadalje se neke stvari promenile, pokazali smo neki narodni bunt i uveren sam da svako ponižavanje naroda će biti kažnjeno tako što će izaći narod i pobuniti se. Ja iskreno nisam za nasilje, ali ovo je jedan medicinski šovinizam i fašizam koji se nameće građanima Republike Srbije i još mnoga pitanja koje su nerešene u ovoj zemlji, a krše se svakodnevno zakon i ustav od strane od onih ljudi koji su obavezni da ga čuvaju. Tako da samoorganizovanje građana jeste rešenje i vid pritiska. Nadamo se da do tih stvari neće biti potrebe da se dolazi, ali očigledno da je narodu više preko glave i da većinski narod se ne plaši više aktuelnog režima koji sprovodi u delo sve ono za šta bi jedna pravna država trebala da se pobrine da se ne sprovodi. Na protestima u Beogradu početkom jula prošle godine građani su iskazali nezadovoljstvo stanjem u društvu o kom je govorio Damljan Knežević, koji je inače tokom tih protesta uhapšen i od strane direktora policije Vladimira Rebića, označen kao organizator upada u Skupštinu. Protesti su počeli nakon najave ponovnog uvođenja policijskog časa, a razlozi su bili nezadovoljstvo stanjem u društvu i državi. Tokom protesta 76 demonstranata je povređeno, a 226 njih je uhapšeno. Ovaj talas protesta karakterisala je izrazito veća primjena represije od strane snaga reda nego na svim prethodnim demonstracijama posle 2000. godine.